الذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى وأن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه كبروا على المشركين Oni su se podvojili iz slobe, međusobne došlo da kada im je došlo znanje,
koji vas se posti nije knjiga unasiti osobe, a veoma sumnjaju u nju. Zato ti poziva i budi istraje onako kako ti se naređuje, a ne povodi se za protivno njihove i reci. Ja vjerujem u sve knjige koje je Allah objavio, naređeno mi je da pravilno sudi. Allah je i naš i vaš gospodar, nama naša, a vama vaša djela, nema potrebe da jedni drugima dokaze i usimo. Allah će nas sve sabrati i njemu će se svi vratiti. A dokazi, oni koji se Allahu i vjeri raspravljaju, ništavni su kod njihova gospodara, kada su joj se već mnogi odazvali, a njih će pasti gnjev i čeka i patnja teška. Allah objavljuje knjigu samo istinu i pravednost. A šta ti znaš, možda je smak svijeta blizu. Požuruju ga oni koji u njegu ne vjeruju, a oni koji vjeruju zbog njega strahuju i da je istina znaju. O kako su doista daleko zalutani oni koji u času oživljenja raspravljaju. Allah je dobar prema robovima svojim, on daje opskrbu kome hoće i on je moćan i silan. Onome ko bude želio nagradu na onom svijetu ugostiti ćemo je, a onome ko bude želio nagradu na ovom svijetu daćemo mu je, ali mu na onom svijetu nema udjela. بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار ثم أما بعد أيها الإخوة الكرام أيها المؤمنون والمؤمنات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله سبحانه وتعالى زهولا نيغا سلامي مي نيغا بليجامو نيموس سبحانه وتعالى إستنسكي بكورامو Od njega dželle šanuhu uputu tražimo. Koga on subhanahu wa ta'ala uputi na pravi put, da je upućen. Koga on dželle šanuhu pravedno u zabludi ostavi, nema onog koji će ga na pravi put uputiti. A zatim, zaista je najispravniji govor Allahov govor, a najbolja uputa, uputa njegova roba i poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. A najgore stvari po din su novotarije. Stvari neutemeljene na riječi Allaha subhanahu wa ta'ala. Niti na riječi njegova poslanika alejhi salatu vesselam, a onda su nepravedno i džehlen pripisane Allahu subhanahu wa ta'ala i poslaniku njegovu. Zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala alladhi qad jama'ana ba'da salati al-asr fi baytin min buyutillah. Allahu subhanahu wa ta'ala zahvala koji nas je okupio nakon kindijskog namaza, kindijskog namaza u jednoj od Allahovih kuća. Da dio vremena provedemo sa značenjima Allahova govora stvoritelja subhanahu wa ta'ala u kome je uputa i opomena onome ko opomenu i uputu prihvata. Allah subhanahu wa ta'ala je čovječanstvu slao svoju knjigu i govor nadahnjivao poslanika alaihim salatu wa salam da dostave i pojasne šta je to čisti pravi din, pa su se neki odazvali a drugi zanijekali i usprotivili. Na takav način odvojila se istina od laži, sljedbenici pravoga puta od onih koji to nisu. U ajetima min surati šura vidjet ćemo u današnjem dersu kako Allah dželle šanu ističe momenat da su svi poslanici alejhim salatu vesselam pozivali čistoj vjeri, vjeri u robovanje Allahu jednome i borbi protiv širka
i svega onoga što je suprotno čistoj vjeri. I na takav način poslanici alejhim salatu vesselam svi su pozivali jednom pravome putu, jer oni koji se pozivaju da slijede knjigu, a nakon što dođe nova knjiga usprotive se i ne prihvate, oni kao da omalovažavaju sigurno i tu dotičnu knjigu koja im je predostavljena. Jer to je upravo vid prkosa, kao to je kao da uzmemo plodove objave i onda ih koristimo i zaboravljamo na tvorca onoga koji nam je to dao i kažemo mi njega vjerujemo, pa kad nam Dželle šanuhu pošalje novu knjigu i uputu, onda to zatim ne marimo. To je danas većina ljudi koja se poziva da slijedi knjigu, da je na vjeri, da drži se dina, u stvari čemu se radi? Radi se o pukoj zabludi. Znači da to što čine i to što rade, čak su i oni sami svjesni, kako kaže Dželle šanuhu, bel hum fi šekkin minha. Oni čak sumnjaju ono što rade, ali tako je našao nekoga od svojih predaka, to je prihvatio i uopšte ne razmišlja puno o tome da li je to istina ili nije. To je većina, odnos oni koji su, znači koji se pozivaju da slijede vjeru i da imaju din sa sobom u stvari, oni uopšte ne žele tragati za uputom, niti im ne boli, niti im boli to što nisu na znanju, nego to prihvataju kao da je to puko nasljedstvo. Tako vidimo danas kod mnoštva muslimana da ne mare za dokazima koji dolaze iz Allahove knjige i riječi njegova poslanika alejhi salatu vesselam, i onda kažu mi vjerujemo, mi smo muslimani, bilo kakav dokaz kada iz jasne knjige donosimo da rade suprotno tome, onda nisu spremni da ga prihvate i da rade u skladu s tim dokazom. Znači ostaju na onome što je naviko, i koliko je danas oni velijadu bilja koji klanjaju, koji nekad u džami odlaze i onda kažu, pa ko je se vratio s onoga svijeta? Ko je kad je umro uz to? Šta to znači? Znači da je vjeru uzelo za zabavu i za igru, da se posmijava sa vjerom. Te tako reda radi da i ja nekad, jer nosim nasljedstvo svoga oca, pravdje da ne znam nekoga, a nije uzeo sa ubjeđenjem i rekao ešhedu en la ilaha illallah, ja istinski svjedočim da nema drugog Boga do Allah i njemu robujem. Gdje su ti muslimani koji se boje Allaha subhanahu wa ta'ala, koji Allahove propise izvršavaju, koji Allahovu riječ uče danju i noću plačući, razmišljajući da li je njihov život u skladu sa tom riječu koju Dželle šanuhu dostavlja. Zato i ovim prvim ajetima min surati šura Dželle šanuhu, koja je objavljena u Mekki, daje smjernice poslaniku sallallahu alaihi wa sallam da ga takav odnos onih koji neću i ne prihvataju davati, ne ostavljajući se kipova i onoga što je zatekao sallallahu alaihi wa sallam, da ga to ne pogađa, i uvrede koje mu upućuju da će Dželle šanuhu o tome presuditi. Kako kaže Dželle šanuhu, وَمَا اخْتَلَفْتُمْ فِيهِ مِنْ شَيْءٍ فَهُكْمُهُ إِلَى اللَّهِ ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب. وبلو تشمو دست سرازش لي نتي الله سبحانه وتعالى يتايكو شوام سودتي يجيبو بريبادا سود. ذلكم الله ربي توي غسبدار الله موي من يغا سيا أسلنا يجيبو سبرشا إستيسكي بيرنيكو بخورنست وبردنست الله سبحانه وتعالى نماري زوني ما كوي نيسو تاكوي. Kad ide mnoštvo onih koji olako drže do Allahova govora, do Allahove riječi, istinski vjernik ne smije da mu to padne na srce. Treba da zna da to što čini i sebi čini, i da će to njemu koristiti na sudnjem danu, zbog toga što je predan i pokoran Allahu subhanahu wa ta'ala, kada drugi nisu. I zato kod iskrenih i odabranih robova, kad dođe znanje, šta kažu? Semina wa ata'ana. Čuli smo i pokoravamo se. Naučili su nešto od dinu što nisu znali, odmah primjenjuju, ne obraćajući pažnju što će neko reći. Dok onoga u čijem je srcu bolest, uvijek tebi traže ispirku, traže sebi izgovor, pa mi smo ovdje, pa mi nismo u Mekki, pa nismo, mi smo u Europi, mi smo ovo, mi smo ono, moramo se, zbog čega takav odnos? Zato što nije istinski prihvatio din. Njegovo je srce bolesno, svaka šubha će pasti lako na njegovo srce, jer mu nije stalo da ugodi, da se boji Allaha subhanahu wa ta'ala, da bi došao na sudnji dan i bio pitan za ono što je saznao, nije radio po tome,
većina ljudi takvi. Većina ljudi ne mari za istinskom predanostu Allahu subhanahu wa ta'ala. Malo je iskrenih robova koji iskreno Allahu subhanahu wa ta'ala robuju, koji svoj život i vrijeme provode u pokornosti njemu subhane, nego se često zaborave i s vremena na vrijeme se vrate ka Allahu subhane. Što je slučaj kod mnoštva ljudi, da nas Allah subhanahu wa ta'ala sačuva takvi, da u našim srcima probude iskreno robovanje, da u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala nađemo smisao svoga bitisanja, jer čovjek je stvoren da bi se pokoravao Allahu jednom. قال جل شأنه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه كبر على المشركين ما تدعوهم إليه الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. الآية ترينا اشتي آية من سورة الشورى دغوار عن الله سبحانه وتعالى استيجي دعونه اشتو يوبياري محمد صلى الله عليه وسلم اتوية تشت التوحيد čisto robovanje Allahu subhanahu wa ta'ala bez ikakvih primjesa širka, bez idolatrije, bez kipova, bez ičega, čista pokornost Allahu subhanahu. To je čist din koji je propisan sve jednom poslaniku prije Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Jer sve jedan poslanik je pozivao na čistu vjeru. Ti koji je Muhammedu alejhi salatu ve selam zatekao u Mekke, da imaju kipove, da imaju širk, pripisivanje Allahu subhanahu wa ta'ala širka putem ibadeta, kad dolaze svojim kipovima i traže da putem njih Allah subhanahu wa ta'ala ispuni njihove želje, to su ubjeđenja pogrešna, to su ubjeđenja lažna. Koliko je danas oni koji odu na turbe računajući da će tu biti mu zbog toga riješen, otkud mu to u srcu? Upravo to lažno vjerovanje, krivo poimanje. Šejtan ga navodi na to da vjeruje ono što mu neće biti od koristi. A on stvar kasnije, možda će biti, možda neće. Sumnja samo u to, možda je istina, možda nije. Takvi su mušrici. Oni u svome vjerovanju ne mogu biti iskreni. Jer u tome što se zove čist din, to odvaja čovjeka od oslavljanja na nekoga drugog mimo Allaha. U vjeru da neko drugi mimo Allaha subhanahu wa ta'ala može biti čovjeku na pomoći, la ilaha illa Allah, niko do Allah subhanahu. Zato čist muvahid, rob koji čisto vjeruje Allahu subhanahu wa ta'ala, daleko je takvi primjesa širka. Znači da vjeruje da neko drugi mimo Allaha, da neki kipovi, da neka mjesta, znači nema toga u islamu da se čovjek nekome drugom obraća mimo Allahu subhanahu wa ta'ala, da uzima za posrednika nekoga misleći da taj je u mogućnosti mimo Allaha da i da bude on taj posrednik na koga se on oslanja, audubillah. Takav odnos i takvo traženje pomoći odvodi Allaha subhanahu wa ta'ala, i Allah dželle šanuhu ne želi takoga i neće ga prihvatiti dok se iskreno ne obrati stvoritelju subhanahu wa ta'ala, i zanijeće sva ta lažna božanstva i njegovom srcu ne bude ničega viće čemu će njegovo srce biti istinski predano do Allah jedan subhanahu wa ta'ala. Niko od stvorenja znači ne može biti taj koji će imati mjesto da čovjek vjeruje da on je taj preko koga, znači kao da bude posrednik na koga se slijepo oslanja. Zato dželle šanuhu ističe Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem da prenese mušricima da ono što je njemu propisano nije nov din, jer su rekli da je došao sa novom vjerom, da je donio nešto što njihovi predci nisu tako radili. Pa šta kaže? Šera'a lakum min ad-dini ma wasa bihi nuha, vama je propisao dinu isto ono što je propisao Nuhu alejhi salatu vesselam. Poslanik prvi kome je knjiga data, isti je dobio knjigu komu je naređeno da se Allahu jednom robuje. Muhammedun alejhi salatu vesselam isto i poziva tom dinu. Isto što je propisano Nuhu, objavili smo isto tako to Ibrahimu alejhi salatu vesselam, Isa alejhi salatu vesselam. Odabra, znači Musa i Isa, ulul azmi minar rusul, najodabrani poslanici alejhim salatu wasalam, dželle šanuhu spomenuo u ovom ajetu. Kako kaže
الله سبحانه وتعالى وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدوني. Mi prije tebe, prije Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, nismo ni jednom poslanika alaihi salatu wa sallam poslali, a da mu nismo obznanili, da mu nismo obznanili, objavili šta? Da jednom Allahu robuje, robuje. Samo meni robujte. Znači Allah subhanahu wa ta'ala sve jednog poslanika je pozvao i naredio mu da obznani to, da je pokornost i robovanje samo Allahu subhanahu wa ta'ala. أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا. نموت تسيبة دين. نموت تبيتي دوني كو يسكريبلي وبيرو. Jer čovjek kad mu dođe istina treba da je prihvati, da se ne podvaja. Jer ako ne prihvati onda dolazi do čega? Do cijepanja. Svako drži do svoga stava. Svako drži do svog mišljenja. Na takav način kakva svrada dođe knjiga i poslanik. Ako će svako raditi kako se njemu sviđa, a nema u knjizi da je to propisano, ima u, ima negdje da stoji u objavi, otiđite na mezar, tražite u mrtvo, ono vam sala smiluje. La wallah ya rabbi. U hadisu, la wallah. Znači, ali ljudi se podvajaju u dinu i znaju, znači, čuli su zato da to ne treba, a onda to rade. Zato Jelle še'nu naređuje, en akimu dine, wala tatafarrahu. Čvrsto din prihvatite, jednom Allahu robujte, nemojte se cijepati u dinu, jer to cijepanje kroz din vodi u slijedjenje šeitana, u razdvajanje ljudi od pravoga puta i dolazi do sukoba kasnije i do svakog zla, jer u neslijedjenju Allahove knjige dolazi do kazne. U Iraku sad neki kažu šta nam se događa, šta se ubije, ubijaju se između muslimani. Zbog čega? Zašto? Zato što neće da stine uputu. Zato što svaki hizb, svaka skupina hoće da kaže ja sam u pravu. A neće da se vrati Allahu subhanahu, da se boji stvoritelja subhanahu wa ta'ala. Da li to djelo koje čini? I ono na što se poziva je radio poslanik alejhi salatu vesselam. Jer on dizao turbeta i kabure. La wallahi, nije isticao mezarove onako kako su ono istakli po Iraku. Od Ravafid i drugi. Koji pozivaju, znači na takav način cijepaju muslimane i odvajaju. Zato pozivam mladićima da idu u mesdžid. Da se vrate Allahovim kućama kroz ibadet. Da ne bi došli oni da budu od tih koji svoj din cijepaju ovdje. Da ne bi mi postali od onih koji bježimo od pravoga puta. Jer mesdžid je mjesto za okupljanje u robovanju Allahu subhanahu wa ta'ala. I din koji će ostati do kijametskog dana na zemlji. Da čovjek putem mesti da robuje Allahu subhanahu wa ta'ala, jednom Allahu slaveći, podučavajući, pozivajući čovjeka u istinsku vjeru, da ostavi sve zablude koje su danas pretekle mnoge, pa danas odsjedaju u tekijama, u raznoraznim ustanovama, udruženjima i svakdje, ali najmanje u mesjidima. Zbog čega takav odnos prema mesjidu? Zbog čega takav odnos prema ibadetu? Zbog čega ostavljanje namaza i slično? Znači, zbog neslijeđenja onoga što je propisano Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. Kebura alel mušrikine matel uhumili. A kako je teško mušricima što im tome pozivaš. Teško im pada da se vrate Allahu jednom i da ostave kipove. Da se vrate čistoj vjeri. Zbog čega? Zato što je u njihovim srcima kufr i širk ustalio se. I to lažno vjerovanje ostavilo traga. Tako da poziv Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem u početku pada im teško. Šta ste nam donijeli nešto novo, mi smo navikli tako, ili ne znam. Znači ljudi koji su na krivome, kad mu ukažemo na grešku, malo koji od njih da bude drago, nego ga pogodiš, tačno osjećaš da u njegovom srcu ima upravo opasna bolest koja ne može se lako osloboditi. I mi vidimo kako su takvi zagovornici onoga na čemu si, na čemu si. Kada se udruže, stanju su ratovati protiv onoga koji im kaže da to nije ispravno. Zato ovdje vidimo da Allah subhanahu wa ta'ala tješi Muhammeda alaihi salatu wa salam i upozorava ga na to, na to čemu poziva on. Pozivali su i prije poslanici alaihi salatu wa salam, a da to što mušnici čine i što im teško pada poziv na pravi put je upravo svojstvo onoga što je sunnetullah, Allahova odredba. A kaže Jelle še'nu poslije, Allahu yajtabi ilayhi man yasha, Allah sebi uzima onoga koga on hoće.
U smislu Allah upućuje na pravi put onoga koga on hoće i onoga koji se preda i pokori Allahu subhanahu. وَيَهْدِي إِلَيْهِ مَنْ يُنِبُ. Znači Allah subhanahu wa ta'ala onaj koji traga za Allahovim zadovoljstvom, koji Allahu pada na seždu, koji traži od stvoritelja subhanahu wa ta'ala čist put, pa kaže اِهْدِنَ السِّرَاطَ الْمُسْتَكِمَ. Uputi me na pravi put. Allah će takvome u njegovom srcu omiliti ibadeti, ibadet, omiliti namaz, omiliti seždu, omiliti druženje sa Kur'anom i sa objavom i da napusti sve zablude i zavoli pravi put i onaj svijet. Kako nađemo čovjeka koji je u cihadu, koji čini djela koja vode ka ahiretu, da samo iz djela u djelo se uvećava njegova dobrota. Kako stoji kasnije ajet men kane yuridu harta ahireti nezid lehu fi harti. Onaj koji čezne za ahiretom i onim što vodi ka džennetu, mi njega utvrstimo pa on samo više to čini do smrti. Nam odabrani robovi, odučeni ljudi i slično, njihovi ibadet i njihova pokornost Allahu subhanahu wa ta'ala do konca smrti bila je sve jačom i jačom. Sve više ibadeta za pripremu, da bi čak neki u starosti poseban ibadet od nafila činili, da bi na takav način zaradili dženne. Dok onaj koji je za džehennem, oni zabludu u zabludu ustrajava i na konca kad se na toj zabludi umre na tome odbude. Zato Allah subhanahu wa ta'ala pravedno upućuje onoga ko traga za uputom, a ostavlja u zabludu onoga koji je za zabludu. وَمَا تَفَرَّقُوا إِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْإِلْمُ بَغْيًا بَيْنَهُمْ وَلَوْلَا كَلِمَةٌ سَبَقَتْ مِنْ رَبِّكَ إِلَىٰ أَجَلٍ مُسَمَّا لَقُضِيَ بَيْنَهُمْ وَإِنَّ الَّذِينَ أُورِثُوا الْكِتَابَ مِنْ بَعْدِهِمْ لَفِي شَكٍّ مِنْهُ مُرِيبٍ. وَمَا تَفَرَّقُوا إِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْإِلْمُ بَغْيًا بَيْنَهُمْ. Uzrok cijepanja, uzrok razdvajanja bude zavist. Djelle ženu to ističe kod sljedbenika knjige, da je uzrok toga što nisu htjeli novu knjigu da prihvate, znači zavist na onome na čemu su, mržnja prema novom. وَمَا تَفَرَّقُوا. Kad je došlo do razlaza? Nakon što im je znanje došlo, nakon što su upozoreni, nakon što su saznali o koliko je uništeno udruženja, nakon što se više studenata iz Medine pojavilo na ovim prostorima koji istom pozivu pozivaju. Kao on govori isto što Jusuf govorio prije 10 godina, on govori isto tako. Sada ovdje došao, kao momci morate klanjati, ostavite se udruženja i kancelarije, ne obožavajte direktora. Šta ovo je priča? Jel ovo je normalno? Šta je s njim? Zbog čega je takav govor? Da, treba ići u mjeseci, treba ići klanja, treba knjigu, treba znanje stica šerijatsko. Ne može biti direktor u udruženju muslimanskom koji nije šerijat učio. Ovaj hoće vlast, ovaj traži nešta, ovaj ono. Zbog čega? Zato što ne može da pojmi da Allah nekom dao više znanja ga podučio, pa on sa njem treba da kaže stani, ne trpije tako redu. Ko si ti da men govoriš? Ja znam, ostavi me. Tako većina ljudi nakon što dođe znanje, ne želi da uzme znanje to, nego baš tad dokaže koliko je on sljedbenik zablude i pokušava do konta isti dok ne propadne od njega. A kad propadne, šta mu koristi to? I onda na kraju šta kažu? Ajla Jusufe, ti se bahodin i porčavi ste uništili davet u muslimu. Ja nam besem, hajati ona. Uništili im udruženja u kojima seza neće vani. Koje to udruženje? Muslimani su udruženi oko knjige i oko sunneta poslanika, uvijek bili, pa svako udruženje koje je ispravno dostavljalo din i znanje uzimalo, nije cijepalo muslimane, u smislu, znači nije napadalo učene ljude, niti je tako govorilo. Ali ako negdje dođe zabluda, a neko zna da je nešto krivo pa prešuti, ko je najgori od njih? Ovaj što je prešutio ovdje. Što im nije rekao? Jer će na sudnjem reći, ti si znao, ti si učio što nam nisi rekao. Dođe mama na tisela, ti mladici kažu da Allah nagradi se Bahudina Jezuka. Što nas vratiše u mjesti da ne hodamo po ulici. Bolje u mjesti da uklanjati učit Kur'an, nego sjeti za kompjuterom. Pa da zavole namaz, mjesti, halke Kur'ana, a onda znaju upotrijebiti ustanovu, kancelariju onako kako joj pripada. A ne da ih ona odvoji od čistog robovanja Allahu jednom subhanahu wa ta'ala. Pa da znaju da cijene i poštuju onoga kome će lešenu, da ne više znanja. Ovo zašto ističem? Zato što je dogodilo se da u nekim srcima došlo do krupnih belaja kad su čuli određene dersove od ovoga ili onoga, o znanju, o šerijatu, o nečemu,
Nisu to lako mogli da podnesu. Kako su rekli, šta oni znaju? Tako su poslanicima rekao isto. Kada su ih počeli pozivati na čistu vjeru, da se ostave slijepog slijeđenja ovoga ili onoga, djeda ili pradjeda ili ne znam ovdje, hođe ili nekoga. Znači to je ono što nije osobina, da se čovjek slijepo povodi za većinom, za pojedincem, da zna zašto je to tako ispravno. Pita mu hođu, zašto činiš to i to? Je to tako, zbog čega? Pa kaj ja znam da to nije ispravno. Ja znam da to nije ispravno i radim neispravno. Kakav je to dokaz javan? Šta to znači? Znači nije bitno šta je ispravno, šta je neispravno. Bitno da se nešto događa. E to je odgovor. Znači nije bitno, jer bitno da se događa nešto. To kod nenormalnih može tako javan. Kod normalnih ne može. Normalan kad vidi da nešto neispravno, dođe mu dokaz od Allaha subhanahu wa ta'ala i poslanika njegova, ili će ga prihvatiti, znači on će sa to prihvatiti i pokoriti se, ili će u njegovom srcu doći do sukoba da li vjeruje ili ne vjeruje u ljudima. Jer ako odbijamo dokaze i znanje nakon što dođe, što to znači? Znači da prkosimo sami sebi. Naša priroda je sklona da prihvati istinu kad je osjeti. Jer Allah dželle šanuhu dao je našim srcima, ako tragamo da možemo razlučiti šta je ispravno, šta je neispravno. Naam, kad kaže subhanallah, subhanallah, subhanallah i srcem razmišlja s o tome, i kad slijepo gledaš u te spi, ko je ispravnije? Da, ne može biti nikako isto, ovaj koji srcem Allaha veliča i slavi, onaj koji samo broji i ne razmišlja šta govori. Da osjećamo sami na sebi dokaz, da je to uputa i tako jeste istina, svaki ibadet koji je propisan, kako ga je sallallahu alaihi wasallam izvršavao, kad ga izvršavamo, naše biće duboko osjeti smisao u tome. A svaka novotarija nas ponižava, dokazuje da nije kako treba. Ali mnogi ponovo znaju šta je istina, a neće da je ostavljaju. Godinama, zato ovdje ovaj ajet potvrđuje iz zavisti. Niko nam prije to ni govorio, kao da mi nikad nismo znali ranije, kao da ne znam. Poslanik došao, bio je Nuh a.s. prije njega koji isto govorio. Prije Jusufa, prije Porče, bilo ljudi koji su govorili ovdje neke stvari, ali ko je prihvatao? Kad će se odazvati, kada neće? To je Allahova milost koga će uputiti i kad. Al Allah dželle šanuhu će dati dokaze ljudima da ne bi mogli reći na sudnjem danu nismo znali. وَلَوْلَا كَلِمَةٌ سَبَقَتْ مِنْ رَبِّكَ إِلَىٰ أَجَلٍ مُسَمَّى لَقُضِيَ بَيْنَهُمْ. A da nije prethodno određenog momenta kada će oni biti uništeni i kažnjeni, Allah bi subhanahu wa ta'ala čim dođe Allahova knjiga kažnjavao, znači dželle šanuhu, da nije toga što je prije odredio, a to je da ima određeni vakat kad će neko biti uništen. Allah subhanahu wa ta'ala znači bi kaznio i uništio, ali mora da dođe taj moment koji je dželle šanuhu odredio kada će biti nakon poziva, nakon nečega. Jer kad neko suprotstavlja se objavi i poslaniku alejhi vesselam, praktično treba u istom momentu da ga Allah uništi, da nema pravo da odmah mu dokaže, a nije sunnetullah tako. Allah je ostavio da poslanici budu ismijavani, napadnuti i da svašta podnesu na Allahovom putu, pa tek onda dželle šanuhu, znači daje i ono što je određeno, kako je dželle šanuhu u knjizi odredio, tako će se dogoditi. وَإِنَّ الَّذِينَ أُورِثُوا الْكِتَابَ مِنْ بَعْدِهِمْ لَفِي شَكٍّ مِنْهُ مُرِيبٍ. A oni koji su u nasljedstvo uzeli kasnije, nakon poslanika, znači knjigu i tragove knjige, zaista su oni i sami u sumnji po pitanju toga. Znači kad dođe uputa i kad dođe jasan dokaz i kada je dželle šanuhu slao novog poslanika, znači oni koji su se držali stare knjige, oni su, pa mi znamo da u Bibliji nije ispravno, da Isa nije Bog. A što pravite crkvu, ja rabe? Znači sumnjaju oni ono što govori Biblija, možda je tako, možda nije. U njihovim srcima, oni znaju da mnogi ti događaji, znači nema jasnog dokaza da je to od Allaha subhanahu. فَلِذَلِكَ فَدْءُ وَاسْتَكِمْ كَمَا أُمِرْتْ وَلَا تَتَّبِعَ أَهْوَاءَهُمْ وَقُلْ آمَنْتُ بِمَا أَنْزَلَ اللَّهُ مِنْ كِتَابٍ وَأُمِرْتُ لِأَعْدِلَ بَيْنَكُمُ اللَّهُ رَبُّنَا وَرَبُّكُمْ لَنَا أَعْمَالُنَا وَلَكُمْ أَعْمَالُكُمْ لَا هُجَّةَ بَيْنَنَا وَبَيْنَكُمُ اللَّهُ يَجْمَعُ بَيْنَنَا وَإِلَيْهِ الْمَصِيرُ. فَلِذَلِكَ فَدْعُ وَاسْتَكِمْ كَمَا أُمِرْتْ. Naredba Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam i svakom od njegovih sledbenika, فَلِذَلِكَ فَدْعُ, a ti tako nastavi i pozivaj.
pozivaju u vjeru Allaha jednog subhanahu wa ta'ala, napani njihove širkove, širke kipove koje imaju, vraćaju u vjerovanje Allaha jednog subhanahu wa ta'ala i ustraj na tome. Wastakim, znači budi čvrst u slijedjenju pravoga puta, neka te ne obmanjuje to što drugi neće da prihvataju. Kema umirt, onako kako ti se naređuje knjigom i objavom, ti obznani i dostavi ljudima da znaju. Velate tebi ahuahum, i nemoj slijediti njihova nagađanja, njihove pretpostavke, znači ono što nije istina, ono što nije dokaz od onoga čemu se oni pozivaju. Wa kul amantu bima anzala Allah, i reci ja vjerujem ono što je spušteno od Allaha, ono što je došlo u Allahovoj knjizi, ono što mi se objavljuje putem meleka Džebraila, znači u Kur'an i Kerim. Reci wa kul amantu bima anzala Allahu min kitab, ja vjerujem ono što je objavljeno od Allaha subhanahu wa ta'ala od knjige, a ne ono što su ljudi sebi znači uzeli i iskrivljavali. Wa umirtu li adila bejnekum, i naređeno mi je da budem pravedan prema vama. Znači Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam prema sljedbenicima knjige i onima koji su imali tragove vjere, znači poziva i u vjerovanje i slijedjenje objave koja mu se dostavlja. Allahu rabbuna wa rabbukum, da se ostave drugih božanstava, naš gospodar i vaš je Allah subhanahu wa ta'ala. I nećemo polemisati, ovdje nema, znači nema polemike, kako kaže Ibn Kesir rahmetullahi alejhi, kada ih je pozvao na pravi put i kada su ostali na krivom vjerovanju, znači ne vrijedi sa njima raspravljati da oni iznose svoje dokaze braneći svoju lažnu vjeru, jer doće moment kad će im biti presuđeno. Tvoje da pozivaš i kaže upravo Ibn Kesir rahmetullahi alejhi, kada je propisana borba i džihad, fi sabilillah, da je to bio dokaz protiv mušrika i da su ovi ajeti tad nuskad nusihad. Znači, od tog momenta kada je propisana borba protiv njih, onda im je to bio dokaz jasan. Nakon što su zvati pozivani nisu prihvatili, onda je bio moment da budu kažnjeni zbog širka i svega onoga što su radili u borbi protiv Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Allahu yajma'u baynana wa ilayhi al-masir. Allah je taj subhanahu wa ta'ala koji će nas sakupiti sve. Znači i oni koji su se odazvali pozivu Allaha subhanahu wa ta'ala i oni koji su usprotivili, koji su ostali na širku, i njemu se svi vraćamo. والذين يحاجون في الله من بعد ما استجيب لهم حجتهم داحضة عند ربهم وعليهم غضب ولهم عذاب شديد. A oni koji raspravljaju Allahu subhanahu wa ta'ala nakon što su jasno pozvani u vjeru Allaha jednoga, znači nakon što im je došla istina, nakon što im je pojašnjeno ko je Allah subhanahu wa ta'ala i koje je pravo ima jelle še'no, da nema širka u robovanju i da on jedini taj kome se robuje i novom obraća, znači koji poslije svega toga raspravljaju Allahu subhanahu wa ta'ala, lahu huđetuhum dahida, takvi imaju prazan dokaz, dokaz koji ne vrijedi. Znači sve kada dođe istina, onda je uzaludno braniti zabun. وقل جاء الحق وزهق الباطل, kad dođe jasan dokaz, onda gotovo je, nema polemike. A znamo da je din temelje na dokazu, da to je Kur'an, knjiga, hadis Muhammed a.s., znači presudan u svim sporovima. Kad dođe do polemike, ovo ima svoj stav, kad hadis Muhammed a.s., znači to dokida i presjeca. Tako je ovaj din se temelji na dokazima, a oni koji ga ne prihvataju i u prazno raspravljaju, dželle šanuhu navodi da im je taj dokaz ništavan i ne vrijedi i da imaju srdžbu stvoritelja subhanahu wa ta'ala. Walahum ghadab, kad čovjek raspravlja, sazna šta je istina, hoće da bude muđahid, to nekad možemo naći kod čovjeka, iako sad alhamdulillah putem znanja našim krugovima manje rasprava, ali smo znali prije 5-6 godina sres mladiće koji duboko raspravlja i brani pogrešan stav, iznosi dokaze jedne, kad mu se pozoveš na dokaz iz Kur'ana i sunneta poslanika, se pokušava da to sve neka kod nas, što će vam brada, što će vam ono, što će vam ono, što će vam ono. Kad je poslanik naredio, jednostavno, hadis jednostavan, ako ćeš ga prihvati, ako ćeš ga odbiti, onda si se sprotivio. Znači pokušavaju raspravljati nakon što im dokazi stignu. Pa kaj ko to prenosi? Pa mu kaj prenosi Buharija, prenosi Muslim. Ovo zato ima da... Ala ima, to si ostavio, a to što u glavi imaš treba zaboraviti i početi ovo da čitaš. Da učiš dokaze iz Kur'ana, iz hadisa Muhammeda, a.s., ostaviš se filozofa i ti koji su pamet poremetili pa ne znaš više šta je istina, šta je zabluda.
Zato raspravljati svojstvo rasprave nakon upute je svojstvo zalutaloga. Kad vidimo mladića da ide iz rasprave u raspravu, najčešće ćemo naći kod njega da malo uči Koran, malo se ibadetom druži, nemamo svojstvo koje treba, a raspravlja, dok Allah dželle šanu ne ponizi i razotkrije. يستأجل الله الذي أنزل الكتاب بالحق والميزان الله سبحانه وتعالى يسبسي يكيب إستنتو فسيستنو مدوسة دوسة كيكا ودى الله سبحانه وتعالى إذا بوده سودة سيبراهد نواغا لكن القرآن دولازي أبراه ودى إزواغا شتاية دو إسبراه وشتاية ني إسبراه شتاية دوزولينو شتاية ني دوزولينو كذا سو أني كوي سو إسكردوالي بيرو ركوي ونوشتنية دولازي القرآن دا توبو بيه وما قتلوه وما صلبوه نيست ga ubili, niste ga razapeli na krstu koji stavljaju i dižu i obraćaju se jutro i navečer i danas u crkvi. Šta imaju tog vjerovanja? Kur'an jasno došao da izvaga i kaže im da nije tako. Nisu se odazvali pozivu Allaha subhanahu wa ta'ala i kažu da vjeruju i da Allaha priznaju, hoće im koristiti to? La Allah. Znači taj dokaz koji, na koji se pozivaju nakon odbijanja Allahove upute neće im biti od koristi. A Allah subhanahu wa spušta knjigu istinitom sa pravednom vagom vama i udrih la alle sa'ate qarim. A šta ti misliš, možda je smak svijeta blizu? Tu pred nama je Rabbi. Znači čovječe koji čekaš, ne prihvataš uputu, koji odbijaš da vjeruješ u Allaha jednoga, otkud znaš da je smak svijeta tu, ja Rabbi? Smak mora biti mali smak svijeta smrti, ja Rabbi, nekom. Ali u osnovi ovdje se misli na smak veliki. Znači čovjek koji prkosi Allahu subhanahu wa ta'ala i neće da vjeruje, otkud zna da ga sutra, znači doći kijamet, kada će doći Allahu subhanahu wa ta'ala, pa će biti pitan za ono što, šta kaže, jer su upravo mušrici Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam govorili, kad će taj dan koji nam pretiši, kad će doći taj smak svijeta na koji zemlji. Znači ovdje vidimo, oholo se prilaz sejta na čovjeku svim putevima, jer stađilu bi heledine la yu'minu nebiha, žure s tim danom oni koji ne vjeruju u njega. Znači ne vjeruju, znači ne spremaju se za njega, koji ne radi ono što treba na kijametskom danu da imaju sa sobom od dobrih djela i svega onoga što će im sačuvati kasnije na taj veliki dan, i koji tako govore i požuruju upravo su od onih koji ne vjeruju i ne slijede Allahov govor. A kakvi su vjernici, kako kaže dželle šanu, وَالَّذِينَ آمَنُوا مُشْفِقُونَ مِنْهَا وَيَعْلَمُونَ أَنَّهَا الْحَقُّ. A oni koji vjeruju u Allaha subhanahu wa ta'ala strahuju od tog dana. Zbog čega? Zato što taj dan je težak dan. Dan kada će čovjek biti dignut iz mezara i kada će prije toga umrijeti svako, pa se vratiti Allahu subhanahu wa ta'ala i valja položiti račun čovječe, hodo si po zemlji. Da li si spoznao ko ti je gospodar? Da li si robovao Allahu subhanahu? Da li si se pripremao za ovaj veliki dan u koji mnogi nisu vjerovali, kada su mnogi obmanuti životom na ovome svijetu, ošli daleko u nepriznavanju toga dana i vraćanja Allahu subhanahu wa ta'ala. Čovjek bez granica želi na ovome svijetu da živi, ne misleći da će ga Allah subhanahu wa ta'ala pitati za to što čini. Zato kada je vjernik, od tog dana strahuje. Znači boji se zbog grijeha i onoga što je činio, da li će mu biti oprošteno. Boji se zbog onih dijela koja je učinio, da li će biti primljena kod stvoritelja subhanahu wa ta'ala. Jer čovječi je dijelo, koliko god da činimo, da li će na sudnjem danu biti prihvaćeno ili neće. Znači vjernik strahuje od kijameta i obračuna sa Allahom subhanahu wa ta'ala, koji je dželle šanu dao da bude upravo sudac. Kijametski dan, kažemo kijametski dan, kao sve ustaje, svi se vraća na presudu da se sporovi svi razriješe, ko je bio u pravu, ko nije. Koga smo ismijavali, koga smo posmijavali, zašto je ovaj vakav, zašto je onaj vahabija, zašto je onaj ono, zašto... Hajde, da vidimo sad ko je vahabija, ko je muslim. Evo Allah, ja Rabbi, jer ismijavati čovjeka, to je od najvećih grija, ponižavati čovjeka, ismijavati ličnost. Čovjeka kad vidimo u najvećoj zabludi, nemamo pravo da ga u startu ismijava. Moramo prići na najljepši način da mu stavimo do znanja da njegovo vjerovanje je taj pravac koji slijedi nije u ispravan. Znači da ga... A čovjeka koji je na uputi ismijavati, o, to je prešlo sve granice. Znači čovjeka koji je predan i pokolan Allahu subhanahu wa ta'ala, koji jutro mi najveći abdesti, koji pada Allahu na ruku i na seđdu,
koji se boji Allaha subhanahu wa ta'ala i ono što čini, da li će mu biti primljeno, traga za Allahovom milošću, i onda takve i tak, znači ti su napali Muhammeda a.s. ti takvi koji su sumnjali ono što se objavljuje, dolazi od dokaza jasni, znači sallallahu alaihi wa sallam sve je to trpio. Zato ovdje Allah subhanahu wa ta'ala to što su požurivali kijametski dan ističe da nije ništa drugo svojstvo nevjerovanja, a istinski vjernici se boje toga dana, jer upravo to je dan presude. Ela inna alladine yumaruna fi sa'ati la fi dalalin ba'id. A zaista oni koji polemišu o kijametskom danu, pa da li će to biti, da li će se ljudi biti proživljeni, znači ti koji već raspravljaju o tome dovoljno su u zabudu, kaže Allah. Znači ako čovjek sumnja da ga Allah neće proživiti, da ga Allah nije stvorio od zemlje, od kapljice, da će ga vratiti zemlji, da će ga oživjeti, da ima taj svijet kao da je pred menom i pred tobom, znači sumnja u to, taj je već zalutao. Jer nema ni najmanje sumnje u povratak Allahu subhanahu wa ta'ala. Mezarovi tamo, ja Rabbi, sutra smo mi u njima, preko sutra treći, četvrti, Adem alejhi selam zadnji čovjek, svi se moraju vratiti u roditelji subhanahu wa ta'ala. Duša koju nam Allah dao, da bi pitan. Čovječe koji se čuo za Allahu akbar, za Allahovu knjigu, za riječi, za ono što je rečeno, doći će dan kad će vam biti suđeno. Zar mislite da nećete biti pitani za to? Da mora da dođe taj moment. Nema sumnje u taj dan, samo je stvar, neko živi danas, sutra, drugi. Ali sve jedno se rodio da umre, da se vrati Allahu subhane i da dođe dan proživljenja. Onaj ko u to sumnja, kaže Želešeno, zaista je velikoj zabludi. Allahu latifum bi ibadi. Allah subhanahu wa ta'ala zna dobro za svoje robove. Nema toga koji nešto misli da Allah ne zna što misli. Allah zna ono što je našim prsima, ono što mislimo, ono što radimo, ono što činimo, jer Jelle še'nu je taj koji zna za sve, za sve svoje stvorenja, jer su kumenje ša i obskrbljuje onoga koga hoće Jelle še'nu, wa huwa al-qawiyyul aziz, i on je taj koji je svemoćan subhanahu wa ta'ala, veličanstveni, men kana yuridu harsa al-akhirati nazid lahu fi harsi, onaj ko tezne za onim svijetom, mi ćemo mu dati ono što ga vodi ka tomu. Subhanaka Rabbi. Znači kad radimo više djela koja su ka ahiretu, sve vidimo sebe, znači da Allah Jelle še'nu daje nam u srcima ljubav za ti. Što više učimo Kur'an, više klanjamo se, osjećamo se da smo slabiji vjernici. Da nam treba više. Da naš ibadet nije ono što treba biti. Zbog čega? Zato što u džennetu ono što je Jelle še'nu pripremio, koliko god da učinimo, znači djela koja su uzrokom nagrade, zaželjet ćemo da smo više. I zaista se vjernik ne može zasjetiti ibadeta Allahu subhanahu wa ta'ala. Pokornosti stvoritelju, jer koliko god da ibadet činimo Allahu subhanahu wa ta'ala, ono što je Jelle še'nu pripremio na ahiretu, to je, ne može se usporediti. Zato u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah Jelle še'nu kad čovjek želi hajr i kad vidi čovjek da se odaziva onome što ga Allah subhanahu wa ta'ala poziva, onda mu Jelle še'nu otvara puteve još mnoge koji ga vode kad, da čovjek stekne i zaradi ono što je Jelle še'nu pripremio, jer Jelle še'nu želi da svoje robove koji su predani iskreni zaista nagradi na onome svijetu, zato je stvorio dženne. As-salullahi ta'ala jala minum, molim Allah subhane, da nas učinju stanovnika dženne, da sačuva nas vatre, wa man kana yuridu harsa dunya nu'tihi minha. Onaj ko želi ovaj svijet, a zapostavlja ahiret i ne vjeruje u njega, da ćemo mu ga. Ne treba da nas tu mnoštvo džipova i vila koje na svakom koraku vidimo, bjeda i siromaštvo, kaj nemaš kod sve, a nemaš od jada ljudi ulažu i metke, a ovdje bila ušto, i hadi dunija. Hoće zlatne dvorce, hoće, ne znaju šta hoće. Jer ko god postane robovome svijetu, koliko god mu više robi je sve poniženije. Onaj ko robi ahiret, u smislu radi za ahiret, sve mu je prijatnije. Ako se dadne što više na ovome svijetu, sve je poniženije. I zaista, kad čovjek postane, dobije jedne riznice, pa mu dadno druge, pa nije zadovoljan, onda sve gori i prokletija. Zato naći često u bankama one ljude, najprokletniji je ovdje. Evo što vidite, u njima normalno, ga. Koliko god ste koji metka, najveći bogataši, kad ga sretneš, kada u kafani drogira se ovako onako, nema hajra od njega. Zbog čega? Taj metak ga nije učinio plemenitim, da dijeli sirotin, lana, on je zastvoren za vatru. Nije za njega to da misli na hajra. On misli kad na ovom, da je na ovom svijetu džene. Da ovdje užitamo, tam nije bitno. Čuli, treba žrtovati 50, 50 godina i 100 za vječnost,
Da, ovo, tako i nisu normalne. Ali danas su ljudi upravo postali mnogi robovi ovoga svijeta, jesu stanovnici vatre i džehennema. Oman kane yuridu harfa dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Ali zato ti takvi neće imati udjela na onom svijetu. Znači neće im to biti od koristi da se nadaju na onome svijetu. Dobili ste na ovom i htjeli ste ovdje da prkosite ahiretu i smatrali da možete sebi imati džennet na ovome svijetu i sve užitke, a u stvari ste samo sebe obmanuli tako, na sudnjem danu nemojte se nadati da dobijete pune liste dobrih djela, nego liste zablude i kazne. Zato vjernik ne treba ni najmanje da ga obmanjuje to što vidi mnoštvo od onih koji na ovome svijetu čine sve da imaju udoban život na ovome svijetu, a zapostavili ahiret. Znači ti takvi su već u zabludi, dovoljno su kažnjeni time što ih je šeitan odveo da zaborave na ahiret i ne vraćaju se Allahu subhanahu wa ta'ala. Molim Allahu subhanahu wa ta'ala da spočini od sljedbenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, koji će Allahove dokaze kad saznaju primjenjivati, neće biti od onih koji raspravljaju i koji će u predanosti i pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala naći svoj smisao života na ovome svijetu, da nas Jelešanu inša Allahu ta'ala na ovom svijetu učini od stanovnika dženneta, od onih koji će Jelešanu obilno nagraditi zbog onoga što su trpili na ovom svijetu. Kulu qavli hada wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Kažemo da rečimo Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nagraditi nas na vrijeme, harap. Khair. Vidan imaš? Ja nije možda da nisi razmišljao od početka kada ćemo završiti da ideš. A da ne propade jedno i drugo. Nisi tamo ni ovdje. Pa si bio prisvetan, pa je ovo. Pet minuta da neće ti problem. Pa je ovo. Reci još. Depende je ušto sve koji na ovo toto, lijeve, prva. A ti mi sami će pustiti, da godin dana naredim i sam pati kao što ti nam pustio na vas. To su bid'ati, znači to imaju predaje slabe, koje nisu vjerodostojne od Muhammeda. Da, kad si mi rekao što sam došao s Kristinu, ona kaže sve u knjizi, ja sam našao. Na javnim. Ja, on se pozivaju u knjigu, ali ta noć znači da se u njoj propisuje opskrba da u toj noći 15. dan će uvala naplati. Znači to nema temeljenja. Znači ti dokazi koji to uzimaju, to su dinja. Znači narod misli da je to tako, u stvari ne. Tu noć veličaju posebno. Samo Lejletul Qadr. Znači i noći Ramazana imaju tu počast da se u njima čovjek posebno posvećuje ibadetu. Ali stavljaju ove noći, to je kao da čovjek hoće da se pravari u toj noći, da čini ibadet, šta mu god da nije pa. Ali taj, znači, dokazi koji govore knjigama gdje je spomenuto, nisu vjerodostojni. Ulema to smatra novotarijom. Znači da taj, što te noći proslove EU, kao odabrane noći, nemaju u tebi biti. Ne. A šta poziva ljude da dođu, da se okupe na... Ne, hođinskim krugovama proširao na ovim prostorima, da Teuhid, Mevlu, sve te novotarije, jer oni su preći da slijede uputu, a naprotiv, svoje, pod uputom su uzeli ono što je zabluda. Znači, kogod radi službeno u islamskoj zajednici, kao imam i slično, slijepo slijede određena pravila, nego da će, i oni čak imaju objeđenje da je to ispravno nekad. Znači, smatraju da je to dini, da je to vjera. Naprotiv. Da je to trebao raditi Muhammed a.s. i ashabi, nema nigdje u dokazima da se tako okupljali za tu noć. To je kasnije uvedeno. Pa hvala vola kuratina. Lejletul Magaib, Lejletul Barad. To su noći koje su stavljene kao ovim veličanja, ali su bitne, kod novota, kod sufija, kod nekih sekti. Kad se prenijelo i na što ti je rekao za onaj zikr? A možeš ga pitati sutra ako budeš s njim. Reci, je li tu noć slavio veličom Muhammeda a.s. posebno? I daj mi dokaz. Iz koje je knjige, reci, ja sam čuo da nema dokaza vjerodostojno. Nađi. Ja sam knjiga pitao na knjiga, ja sam Thank you.
Ne znam. Ima ono što je bitno što je osnovno, to znam što je bitno da se primira sve do zakonu. Jer ima propisa i pravila, se ima sve u srcu, šta? Šta to znači bitno što je u srcu? A nije bitno znači šta radimo, što klanjaš onda radza koja je bitno srce, što klanjaš, što postiš? Što je bitno srce? Ono je bitno srce, ali znači, ako nije ispravno u srcu, onda mora i vani biti slobno. Preko je ono da se sve na zajednički bolje. E, logični dokaz. Zajednica bolje. Zajednica teži, kako te sumaš. Nešto što je zajedno, što je više hajera, hajera. A nam možemo se uzeti za pravo da ono ide ispravno, što nas više je, što smo zajedno bolje. Naproti. Ovo bi bilo da. Ali to su dokaze jedni, nema dokaza. Ali čitaj, uzmu svjetlost sunneta tamo bita, ta knjiga od Kahtanija provedena. To bilo lijepo da pročitaš, to moraš vidjeti da osjetiš kolika je težina ljudi koji novotarije brane. I moraš mu nekad ponijeti. Znači to pokazati što kažeš ti za ovu knjigu, svjetlost sunneta tamo bita, ta jesi čitao. Al-Khair, ovdje je puno bitno, znači da znamo da djela koja su sad prevedena od Ahlu Sunneta, koji učeni ljudi, znači da se družimo s njima i da kasnije to stavljamo hođama i ljudima oko sebe od Novotara, pred njih. Da vidimo da oni čitaju, svi ste čitali ove knjige, znate šta je u njima? To su djela koja su decidno razradila opasnost uvođenja u vjeru nečega što je zabranjeno. Znači ima pitanja, jednostavno sam postavio, ima li pravo svaki musliman u vjeru da ubaci što se njemu sviđa? Može svaki musliman vjerovati Allaha kako on hoće ili moramo svi slijediti Muhammeda a.s. Pa nije sviđa, drugi vjerski izman. To su, znači, način komunikacije da ga zdravo stavi u poziciju da razmišlja. Znači ima li svaki pravo musliman nositi u vjeru kako se njemu sviđa? Oni uzmeju onaj hadis kao nešto uvede lijepo u vjeru i to kao ima taj hadis, može što hoće, što se sviđi. A kako ćemo znaći da je lijepo, da nije lijepo? Ne znam, nisu. Svako ima svoje neko viđenje, kao ja vidim ovo lijepo, drugi ja vidim ovo je lijepo, drugi kao to ne vidim jedno. Znači, ko će nam presuditi u tome? Znači, ne tepsi hadisa kod je nešto lijepo je po pitanju običaja, ne po pitanju vade. Ko hadis je krivo protumačen, hadis znači ko oživi nešto, to je uvesti u smislu, znači oživi nešto što je zamrlo od sunneta, da ima, to je dobro. Sunnet, zamrlo. Ljudi ne izlaze u mesčide, ne osjedaju u mesčidu, od akšama do jacije, ne znam. Neke sunnete koje sam se ne prakticirao, klanjaju uvijek sunnet i fard, sve klanjaju u mesčidu, ne ostavljaju dio toga da klanjaju u kući. Onda dođe neko oživi to, učenje Kur'ana u mesečidu, ne znam, ulazak u mesečidu, klanja dva rekata, pa onda sjedne. Ko oživi tako nešto, takav ima nagradu svi oni koji će to kasnije raditi. A ima jedan hadis, še ovo nije pitatelj? Da, on je kao ovaj prijatelj, u smislu oživio sam nešto što je radio Muhammed a.s. Poslanik je klanjao taravi namaz. Ali nema nikakva dokaza u tome da bidat ima da neko nešto novo donese što nije propisano. Knjiga kaže lijevuma akmaltu lakum dinakum. Danas sam vjeru potpunio. Kad je nešto potpuno treba neko dodat na to. Kad bi bilo šta od vjere neko dodao, to bi bilo napad na Muhammeda a.s. Da nije dostavio dini vjeru. Znači ima neke stvari se nam sakrio od dobrote, nisi nam rekao. I ti nisi znao vjerovati, mi znamo ovdje. To je novotar. To je dodaješ znači na ono što Allah subhanahu wa ta'ala prijeti kad je objavio knjigu, nemojte zapitkivati više nešto treba, od svi vrej. To što je u knjizi dovoljno vam, ja. Sve tu ima. Kako treba plivat po zraku, ja rabbi. To nam nije obaveza, ovdje plivamo po zraku, niste to Allah propisao. Da nam pitanje ne trebaju. A neko zva šetan, znači traga da ide, da umjesto da hodi iz zemlje, on mi zna šta hoće, on hoće da samo ostavi knjigu da radi, traži nešto što je tako i zabluda. Znači imamo istinu pred sobom, a nešto u nečemu, drviši.
zikr ovakav, ovakav, na ovaki tarikat, onakav tarikat, svaki pravac sebi nešto, kaj vala da promijenimo melodiju sad, ma kakav drugi instrument. Na sve mi je nama. Ako su ljudi povjerovali da je Ibn Arabi dobio od poslanika sa svojim knjigu, ko su svojim knjigom usili? Čitave staze ispisanih knjiga nekad budu od Sejtana od džina. I Sejtan sebi nađe pogodna čovjeka od ljudi i nadahne ga. I usnu mu donese sufijske knjige, bilo koju knjigu sufijsku, odmah na početku. Ovaj san dogodio se ovako, trebalo je onako, na dah noga šetan u onoj noći vidio ovako, krenuo onako i do kraja knjiga, ako šta je sanio, šta je gledao. A nema rekao Allah subhanahu wa ta'ala, rekao Muhammed ali će tu sedam, ovaj hadis sahih, ovaj daif, ovaj ispravna verzija, ovaj neispravna. A ta dva pravca su sasvim različite, ovaj kaj kaže Allah kaže poslanik, ovaj kaj sam vidio u snovi, ma. Čekaj, snovi imaju svoje, ali moraš ih razumjeti, ali ti si ostavio. Ali to je dokaz jak, znači da takve ljude šeitan preuzme. I on im upravo servira šta će, onda se oni s time predstavljaju kao da je to nešto znači što, kao dokaz. On je dosta hidra. To su. Uvijek na toj relaciji znači duhovnoga vraćaju se na srce, na snove, znači neće zdrave dokaze, uzimaju te i te dokaze stavljaju iznad Kur'ana, iznad sunneta. I to je površno znanje Kur'an i hadis. Mi imamo dublje, nešto što niko dopučio nije. Šta to znači? Znači, ima nešto iznad Kur'ana? Ima dokaz ono od Ajši hadis. Ona, ne znam koliko je sahija, jesi ko uvede nešto novo u našu vjeru, neće biti primjer. Je to sahija? Sahija. To je dokaz za novotariju, da ništa da sve bati. Čas. Na nahde se prijemre nešto novo uvede u din, to je odbačeno. Ja sam to. Nema šta, znači da će u dinu bilo šta novo, kullu bidatin dalara. Zašto uvijek u uvodu koristimo taj uvod? Jer to sumneta. Da ljudima stavimo do znanja, jer na toj relaciji najviše je došlo zabluda. Na novotarijama, iskrivljavanju vjere. Zašto vi ajeti upravo Nuhu alejhi selam poslaniku? Svima je njima bilo propisan jedan din. Vjera u Allaha jednom, robovanje Allahu jednom. Ti koji neće da prihvate i da slijede Muhammed alejhi selam, oni se suprotstavljaju svim poslanicima. I džaba im što govore da vjeruju. Znači to je samo obmana. Jeste to stavili taj hadis, onaj temelj islama, ovaj, sučenjaci, je li tako? Ja. Tako da, hej. Ja. Mogu se isti. Da ste. Ona, hoće li da je dozvolu viza, da ženet je vrlo skuplja, ti kako hoće. Da, la, kako li dobra djela, je da kasniš. Sada, nismo te vidjeli jutro. Pa, nisam ja dole u onu džematu. Hajde. Pa da mi sara je nekad, kako li si priliku da budeš? Hajde. Jel je lakše doći, da je bolje da budeš u skupine. A gdje se dole, jel? Halku Kur'ana da oživimo ovdje. Šta, šta, šta. Četvrtkom i petkom, to smo u Sarajevu kad budemo. Prav će se rano. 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 Kada ima govori se, da li se puštaju to već kao na donike svaki? Da li to znači da se to već kao upisuje sudbina? Ne. To je znači, Allah će reći jedno, znači šta će se dogoditi od bitnih događaja od godine do godine. U Lejletul Qadr ima odredba, znači vezano za kada o kadaru. Allahovu odredbu od kada se piše. Allah subhanahu wa ta'ala je naprije nego što je stvorio šta od stvorenja, znao će reći jedno šta hoće. I šta će stvoriti, šta će biti. Naredio je kalem, stvorio kalem da zapiše u knjigu događaje koji će se dogoditi. Od nekih događaja koji će se događati, Đelešeno ima odredbu koju piše isto tako melek kad je dijete u utrobi majke. Da li će biti sretan, nesretan, da ima to posebni spisi kojima se to obilježi. I noć kadra, da posebno melek imaju zaduženi, koji u toj noći sve bitne stvari koje će se dogoditi sljedeće godine obilježi. U tom kontekstu. Zato je pohvalno da se čovjek moli Allah subhanahu wa ta'ala u toj noći, jer to su kao odluke godišnje. Ljudi imaju pa planiraju dan, planiraju sedmicu, planiraju godinu. Ovdje imaju Allahove odredbe koje se moraju dogoditi. I zato kad čovjek u toj noći bude u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala, nada se da će Allah žele zaštiti od puteva koji, da će ga se boriti od ružnoga. Tu noć ako čovjek bude u gaflatu, nećemo da bude upisan među ružne odredbe.
to je opasno. Kada u toj noći doživi, u toj godini, da umre jedno, da ne dočeka novi Ramazan, da svašta nešta. To je pohvalno tu noć tragati ibadetom, biti predan, pokoran Allahu, da u noći kadra budemo ti od koji su pokorni Allah. Jer meleki tad vidje koja je na seždi, koja je u posljednju. Znaju, u smislu. Zato u toj odredbi, kad se piše odredba, će treba biti prisutan u ibadetu. Allahu akbar. Tako ima svakodnevno, koji jutro zbio na sabahu, u džematu, koji je bio na ikidi, meleki se smenio, kako smo našli svoje robove, na ibadetu. Znači da čovjek uvijek ima da je praćen. Čak non stop imamo meleka koji su uz nas, koji ponovo nam ono što je zapisano prije, da bi na sudnjem danu nam donijeli knjigu, rekli, ovo su tvoja djela. Namo je niko koristi do sebe. Znači čovjek je praćen strane stvorenja, hvala će da se zadužio, da budu od prativaca čovjeka, melek. Kiramen katibin, ja'lamuna ma taf'alun. Plemeni ti pisari koji znaju ono što činite. لا إله إلا الله وحده لا شريك له يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير يترم دس بودا Znači, Allah je taj koji nema drugog Boga da on subhanahu wa ta'ala, nema sebi ravnoga, oživljava i usmrćuje. Znači, to posebno istaknemo 10 puta, a onda do 100 puta, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. To je jutarnji zikr koji je kod većine ulema vjerodostojan. Znači, subhanahu wa ta'ala, alhamdu, subhanahu wa ta'ala. Ima, ja sam pričao knjizi, ovo je srće, ono يديك الخير لأنك سيما ناجي نسيه هذه سيما ذكر يترم نواجه وفيشي ورزية سوى أنه что يدير دونستوينه пронесено то треба мучити и применивати и что вище тога знамо вище ورزية и свехим применюемо то веча награда яко нека доволен да отмемо jednu ورزию. Ali što uzmemo više toga što je poslanik sve to ima svoju težinu, jer na takav način, isto kod dua ili istifta, kod dove, kod namaza, kad dolazimo u namaz, subhanaka Allahumma wa bihamdika, wa tabaraka ismuka, wa ta'ala jadduka, wa la ilaha ghayruka. To je jedna od dova koji, ali se pri selam, započinju namaz nakon takbira, a nekad bi učinju izlu, Allahumma ba'id bejnina, bejna khataya, kema ba'adte bejnin mešriki i magri, a nekina minad zunubi, wal khataya, kema yunaka thawbul abidu minad danas. Znači te dove koje poslanik isto učio da i ja kad učimo, da ne bude uvijek jedno. Inni vajjeh tu vajjeh alladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wa ma ana minal mushrikeen. Znači sve te dove koje su prenesene, pohvalno da ih oživimo, da budemo od onih koji oživljavaju sunnet tako prosto. Poslanik se. Bismillah ili dajeru ruma ašmi. Ej, po sabah i po tri puta falak nas, ali hlas. Sunnet je isto po tri puta, po da akšama i po Saba. A poslije namaza, poslije pada subhana rabbike rabbe lajzike amin sifunda, to je grip koji se prođe. Poslije? Namaza. Poslije faze. Poslije faze. Do, gdje se nešto da? Da, ja je rekao da je, eto. Pa će. Ja, našao? Ne znam, ali je sir, ne znam. Nema, brojke, nema. I da je taj ko zagrabio kod najveći nagrad. A rabbi karab da se djema je smo, sada mi se li kao zikr posle je farda? Tri puta. Posle je namaza, ne znam se ne znam. Hvala vanem, možda da spomenu Ibn Kasira, da li je veli dostojno, to nije prošireno u zbirkama hadijskim kao da treba uvijek. Možda da neke predaje koje prenesu neko. Zašto nema jedna u decu? Gore, ne može. Gore, u poči živi. Neće. Apa,
ismija. Da, recite mu sad gotovo nema ismija, ali da će se došli. A sad neće se da... Sad neće, kaj neće da odžavim na koži zika. Da, dođe sad recimo počaj. O, počar. Najbolji džema. Da, kaj. Na desu makali se, slijedom. Jako ga dovezi auto. Nečijem, kaj ja, nečijem, ne mogu da slušam. Ne možem da se koncentrišim, šta ono ne znam. E, na hajde, moramo prijatno, da nema videa, da stoji da čovjek on u mjesecinu gdje nema videa, da kasnije je vrlo teško. Evo samo da pitam, neki ljudi kad su čitali onaj ajet kad govori kao še vidi, nisu mrtvenci živi, kao da recite za te ljude koji spodili ovakvu ukrasu mrtvu. E, sad su neki rukovode se tim ajetom, kao recimo da su poslanici šahidi koji su sad preselili na lavom putu, kao eto oni su živi i kao može se govoriti njima da li čine navodno dolu za nas. To je malo stavar širka, kako ja mislim, mislim, pa zato... Posredni su preko mrtvog, tako da od mrtvog tražimo da on nije mrtav. Na duša ima život, ali ovdje šahidi imaju posebnu nagradu kad su rekli oni su ubijeni, da nisu ubijeni, imaju posebnu počast. Zato vi mislili da su, znači kao i ostali, ne. Oni su dženeti od zahod, farihin, radosni, jo. Znači da počast šehid dada. Ti ajati to imaju za cilj da istahnu. Znači da šehid ima posebno mjesto kod Allah subhanahu ta'ala, a ne da kaže da vi umro. Inneke mejidun, innehu mejidun. Ti će umrijeti, svi će oni umrijeti. Znači smrti oni su okusili. Znači šehid umire, ali u smislu napušta ovaj svijet, ali živi posle života posebni, da bi na takav način Allah im iskazao njegovu počast. To je tefsir poruka ajeta. A ti koji kažu treba od mrtvog tražiti da mole za nas, je li poslanik to činio? Je li iko od ashaba tražio od poslanika da moli Allaha za njega? A to je bilo vid posredništva. Da tražimo, znači, dok je živ čovjek možemo tražiti. To opet i tada moramo ispravno, moli Allaha za nas. Znamo da on ništa ne može, mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Onaj ko vjeruje da neko drugim, ali oni imaju krivo vjerovanje, oslanjaju se na mrtve. Znači oni u tom kontekstu smatraju da ti mrtvi s kojima oni imaju poseban, kako kažu da im posebno vole, a lažu, da oni će posredovati da će nije ovo kod Allaha subhanahu wa ta'ala, on je siguran. I što kod ovaj ode, sve da ga obmani, Bukhari, imaš problem, ide od Bukhari, on će ti reći sve kako treba, i ovaj se osloni i sve, čak mu i novac plati, kada je gotovo, advokat je preuzeo spor, ja sam onda dođe kaj veća kasta nek što ne račun. E, to se jednom dogodi. Čovjek misli da ovaj vam garantuje, sve će biti, nema problema. Kad na kraju bude veći garant. To je dokaz kako je Allah subhanahu wa ta'ala kažnjava ga. Jer se oslonio na čovjeka. Ima li samo još ovo pitanje? U vezi istikvara, kao ima neki istikvar, koji kad čuje kao sistemom koliko je, da mu Allah oprosti da je pred četkom neki utekao. Da li ima takav neki? Da je pred? Pred četkom utekao kao ono. Pojedno, da. Ne razumije pitanje. Znači, recimo ima neki stik, pa se nakon da se igra, ne stakvilo Allah, ne ti da je da bi da kuvan hajju, hajju, ne tu ide. Kao naravno, ko to izgovori, kao, ako su iskreno pokrali, da ću malo oprosti, da je prvokom kaži. Pa makar da je pobjegao sa bojnog polja. Da, tako nešto. Da, u tom kontekstu, ne. Čak se može pokajati posle svakog grijeha i stikvara Allah prima. Znači, evo da je tako izrečeno baš sa bojnog polja da je pobjegao, taj kontekst bojim se, gdje čitaš to? Ja sam nekoj knjizi se ovako našao, tična istu muslim, potpuno istu sad, ne znam, možda... Na mala mišlja. Ako budeš malo da neseš vrziju, mislim da nema mišlja mišlja. Da, da makar da je pobjegao sa bojnog polja. A še i nas mišljeno da neko bavi u knjigu potražite i žela, da to je dodatak možda nekoga od ravija, da je to u tekst poslanika, se sam sumnjam. Ako se pokaju iskreno... Ima je samo oprašteno mali gdje su... Ako mi je ukabuljen hađ, da Allah dade da se očisti. Grijeh, da mu Allah priđe preko, kad je u pitanju veza grijeh prema čovjeku i to, na sudnjem danu Allah subhanahu wa ta'ala, ali ako svoj odnos prema Allahu bude ispravan, bude mu kabul hađ, inša Allah dala nadati se kasnije da joj svi sporovi drugi na sudnjem danu Allah mu dade da lako riješi. Jer kad mu bude ukabuljen hađ, Allah ga dade očisti se. I dade da mu kasnije drugi odnos prema drugima, inša Allah bude lakše. Jer kad čovjek mu bude riješen, kad ga Allah uzme sebi u zaštitu, onda će Allah dati drugi robovi, ako nekome je nepravdu učinio na sudnjem danu, da
se zdravo izmjere, dobrim dijelima i nečim. A u kabul hađ, znači, to je, se istakne kako imaš priliku da se pokaješ i kako hađ nosi nešto što nije svakodnevna prilika. Da čovjek putem hađa može da se pokaje, da se očisti, da krene iznova. Da sve zablude i ono nevjerovanje ode daleko od njega i grijeh koji je činio. Jer kad čovjek ode na hađ, iskreno, Allaha radi, uputi se na Allahov put, vjerujući Allaha i ono što Allah pripremio. I na tom putu ne žali, bude rob koji je krenuo stvoritelju. Ali mnogi hađ ne razumiju danas, jel? Mnogi bukvalno uzmu taj hadis i odu na hađ kad se vratim ja čist pod majke. Ja rabbi, koliko je taki koji će kajat se za mnogo što su činili u Mekki za vrijeme hađa. Hađ znači nešto hrubno. E, mam se na umri, na hađu, na hađu jednom. Ali se zato sam. Zato je hađ jednom propisan. Kao obaveza, drugi putevno je mustehan, znači pohvalno, je obaveza. Ali jednom u životu, puno ljetar, onaj koji mogućnosti da hode jednom, odužio se Allah subhanahu wa ta'ala na sudnjem danu. Hađ je put, učišćenje, put, počastan put. Poređuje se neka sa džihadom, sa nekom, čima nešto veliko. Ruknovi islama, namaz, post, zekat, hađ, to mnogi danas nemaju zdrav odnos prema tome, namaz. Koliko je mnogi, svakim danom imamo namaz pred sobom, rukn, temelj vjere, temelj stup dina. Kako to, vjernika to treba da raduje svakim namazom da ima nešto veliko pred sobom. Onda što ima još, baš post u godinu dana, zekat, hađ, džihad, znači djela visokog ranga kod Allaha subhanahu. Fardovi najstrožiji propisani. Tim djelima vjernik je počašćen. Može tako biti da čovjek čita život neka nema truni mana, a zna da me lako pisao. Da, prije da nema truni mana tako. A da neko, na, ovo je u redu. Jer ako zna da me lako propisao namaz, znači nema veći grija posle širka, tako se sada. To što je danas običajno džum klanja većina. A to su džahidi, znači nekad klanja, nekad ne klanja, ne zna šta je vjera. Možda ima tragovi mana s njima, nema čisti mana. To se onaj... Onda drugi hadis koji govori o tome da će im biti čela označena kad se budu žene vadili od sečnih. Tragove abdesta i tragove sečnih. Znači, ali ipak govora namaz. Da, vjernik, ima djela. Znači, ali ovdje ima robova, pa to je vjernici koji su prvi. Oni koji znači, imaće malo dobre djela, u smislu da će neko nekad privat islam, pa će umrijeti i tako. Ali uopšte, znači da namaz je to što vjernik ne može biti bez toga. Ne može biti u islamu bez namaza. Ima neko ostali jedan deki atopat. Da mu propada i djela, ponavljati namaz. Na prednje hadisa koji je. Da čovjek s jednim namazom mora se kufru ući. Kufr počiniti. To je istina. Bez razloga, bez ičega ostavlja namaz. Ne spava, nije znači prezbog, nego ono ostavlja namaz. Sad to znači nećeš Allaha, ja. Znači ne, da nije poći Allaha tako. On primjer, sve što sačuvan. E sad, da li to djelo uništava sva dobra djela, to je pitanje. Drugo, da li se tim djelom čovjeku budu sva poništena pred, to je dobra djela pašina. Jer sigurno da mora da se pokaje iz tih kvar učinja koje to učinio. Da se vrati Allahu subhanahu ta'ala i čini iz tih kvar, zbog napusta ili namaza, biva kažnjen, da ako bude se saznalo i da je opet svjesno napustio, da se javno, isto je tako, traži da se pokaje, da se vrati namaz. Jedno, dva puta, tri puta, onda se ubija ako ustaje. Šarijatski sud, Allaho, zakon prema čovjeku prema nam, koji namaz omalovažava. Zato u pitanju namaza nema polemike o tome. Srebrnici, kad smo se kretali, pa kad smo ušli, mladića je bilo 50-ak na večer.
oko duhana, oko namaza, hoće da raspravljaju. Reku, ne da raspravljaju nikako na duke mrši. Ko hoće da raspravlja, treba klanjati ili ne treba klanjati, jer duhan dozvoljan, nije dozvoljan, daleko od nas. Vi koji hoćete zabludu, Allah vas ponizio. Ko hoće da klanja i ko zna da je duhan, Allah zabranio, ko zna što je to štetno. Tu treba polemisati, ja rabbe. Sad imam polemiku, trebam klanjati, a? A ovo dobila ja rabbe se. Treba klanjati, ne treba klanjati. Ali znat propis je jedno, a drugo je braniti. Ima ljudi koji brane stavove da sebi. Znači, hoće da život provedu u polemisanju, pa ja sam musliman, no moram ja uvijek klanjati. Pa će vam te muslimani povrijeti, ali. Prije trije hutbe biće, tri u Barčiće, mladih došao prvi put na hutbu iz regije. I bili su s nama sat, mjeseci, gotovo, ne znaju korana, su došli da klanjaju, došli čuli za hutbe i omladini, tako. Kaže, na kraju je svijeta kako se prošeta, pola ne smije. Kad je izašao ispred mjeseci da primjećujemo na ulici, već se rekao, da kola ne moraš šetat, vrati se. Ko pošto ti te oruđe što nasiš, pakni te cigarete, koliko ti ovo, koliko mango, koji je neki, koliko vremena to koristiš, koliko od... E toko, svaki dan po dvije paklice. Ona to otrovi nešto što uništava tebe i zdravlje. Nije stvar da imaš li šivicu da zapalim ovo sve. Zbori, a to je zabranjeno. Ti halal ne znaš šta je vjera, ne znaš šta je to, ali ovo ti, kad bi ti rekao da te ovo smiješ nosat sa sobom, bilo isto kao da te ubijem. Uništava svoje zdravlje, hajla da te nagradi, ja nisam, dolazi kasnije ponovo na džumu, drago, prema ti smeta što smo uništili, odmah pred njim. Ne treba nam, znači mladić, on ne zna, drugi put došao ima na sebi stavio mjesec i lako. Običaj nakit stavlja žena sebi na vrat, tebi ne, ali tako, kad mu priđeš prijatno, kome Allah propisao uputu, on to odmah, bez ikakva, znači, i to je, da smo mi tako i prema jedni prema drugima, kad vidimo zabludu, nećemo prešli. Znači, tražit ćemo metod da je dokinemo. Onda bi mnogo što što drugačije bilo. A ne da odmijem, ne. A, treba znat priči, nije svačije ovako djelovati, znači, nije znat. Kuda je? Je, da uhodimo i pitamo, ali treba nešto preći, evo. Trgovac, ti znaš da je on Dersu bio. Dakle, je kasnije s Dersom. Hajde, mi trebamo poći na adresu na Abida, ne bi koji minut pohođeno. Odakle si? Ajde, pitam. Staj s tvojim kašljenjem, maša Allah. Jel, učusti bradu, ja želim. Ja radim došli. Ha? Radim došli sam, pozitam, nema radim. Došli sati, radim. A sinoć si bio? Sinoć. Sinoć isto ima neke obaveze, da. Ja, ne, ja sam imao sam obaveze neke. Oni se uvijek da se on dje, ali zašto nisi bio na desu sinoć? Te je pomagao sa majicom. Da, hajde, Allah to ti stio hajde do gotlja. Kad je desnice majice, ovo je prečne. Pa ćemo jedno i drugo tako da bude desnice. Ja. Da ne, ja vidim likove, znači koje dugo vas ne vidim. Oni se dozvoliti da spoji desnice 1-2, Ramazan dolazi da mislim da nam izmah. Ona, ona poslima mreži. Sam na dvojca kona u mreži da učimo iz da, ne znam i sve. Našao. Ma jedan brat, on panja on, ja vam kaže samo da panja još gore. Da panja po sinu, samo gore. Na kraju sam da klanjam, ne mogu ja, smrdim mi noge, prljesni čarape, prljamo odijelo, ne mogu ja samo da klanjam. I onda odije tamo žarno pije kafu, ona, i onda poslije nekad odije sam klanjam, ja hajde pa vjerno džemat imaš mi samo da dođe. A ne mogu izlaći na neki kafu, ne bih stavio, što mi sam pričio. Mora klanjati njegovo vrijeme namaz, ne smije odgađati namaz, nije putnik. Mora tačno njegovo vrijeme klanjati. Čim nastupi namaz, vi ga nemojte u Ramaz dok joj ne bude s vama. Jel donese treci sabr da te obrijemo u radu. Si nemoj s nama, ti nam remetiš vjeru. Ti džajeli ne znaju. Ali ti ba jel ti znaš i ne zaklanjaš na vakat. Allah ti je propisao namaz u njegovo vrijeme. Ja želim prljavom dijelo. Dao, dijelo ima pravilo kod namaza. Znači ako je nečistoća, onda mora mirac odiću. Nečist. Znači taj nečist.
prljavo, nije uvijek nečist. Da, radno djelo ne smijete da klanja u njemu. Ako nije pripremio drugo, mora klanjati u njemu. Ako nema njemu tragova, nisi to će. Znači, njegove baš na radno mislije da klanja. Ljudi imaju mnogi krivo vjeruju. Kad ima djelo od lopate, od zemlje, ne smije klanjati. Smije klanjati, na, baš to je prijatno. Ali, ali u smislu, kad ide u mesti, Allah naređi najbolje odjeći uzme. To su mjesta gdje, ali na radnom mjestu nije se nalazi na otvorenom klanjaš, klanja u radnom odjelu. Može i tak da nosi odjeću, da zamijeni to, je od hajera. A znači, ja, može da klanja u radnom odijelu. Ne bi zabranio. Ovo si znaš neke te... Da, namaz ne zna šta znači, ali ja, namo sve. Da znaju šta znači namaz, oni bi vrlo lako prije 15 minuta imali proslačenje i novu odjeću na sebi, i na radnom mjestu klanjali, uzeli radno. Ko da je teško odjeću promijeniti, Arabi, treba 3 minuta. Ali što je to, ono je pol za oko, pola dva do dva imamo, podne, dva dva na tom vremenu. I on, tako nije vremena upao sat. Odakle? Zove ga u Dersove dođe s njim. Povedi ga u Dersu, sve su sredo i šala. Budemo živi, bude s nama. Pa da ga pitam što ga je nama. Opet će on živi, znaš neka je. Allah će ga poniziti, ali ti tvoj da ga... Evo, hijra u ime Allaha, isto više nije kao hađa. Ali se misli na hijru, da čovjek napusti, ima hijra... Iz mjesta u mjesto. Iz mjesta u mjesto, ali ima hijra hedru ma'asi, napuštanje grijeha, to ne bila hijra. Da ako po tom hijrom se podrazumije brisanje grijeha. Ako se, znači čovjek pokaje da svi grijesi što su prije bili briše, to je hijra. Hijra je... Sačuva vjeru, mislio sam, hijra. A ako ide iz mjesta, to je dobro djelo, od najboljih djela, hijra na Allahovom putu isto. Znači to je mjesto. Pošto u smislu ono kad Isak, kad je onaj Abdullah ibn Amr primao, jel, da se tako zove Ashabo, jel, Amr. Čemu se radi, ne znam? Kad je došao da primi Islam, pa kad je povukao ruku svoju. Kad je rekao, pitao poslanika sallallahu alejhi ve sellem, primit će islam ako mu se, onaj, ako mu može garantovati da će mu biti kršćan, kršćanski grijeh. A je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, znaš li Amre da islam briše ono što je prije. Hidžra i hađ. Da, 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 tu hidžra, znači, ako je Allah radi nam, izašao iz Mekke, znači, da je se pokajao, da je prihvatio islam, ta hidžra u tom kontekstu briše. Jer ashabi koji su dolazili, znači prihvatali islam, koji bi došao u Medinu, to mu je bila hidra i pokajanje istovremeno. Tako da mu je to napuštanje grijeha i vraćanje na put islama i da mu hidra za to, to je dokaz da se pokaju. Može li se paralela napraviti, može li ikad biti više takva hidra? Može, jer čovjek nekad naš bore, znači da osjeti da ne može da ospovjeda di, neće kako treba, da se i obično hidru pratite uvan. Tako sam i mislio. Ne, ali neko se pokaje prije hijdre, onda ona briše to, onda ima nagradu hijdre. A neko bude hijdra i teba istovremeno. Što je s onim sad što se klanja sada u 45 minuta prizora? Če mi je klanjati kad nastupi zora odmah? Da, ti što. Klanjati on se sunnet, doći u mjeseci, klanjati dva rakata i učit Kur'an dok se oni ne pojavi. Bit prije ključaroša na mjeseci ili ispred džamije klanjati. To je nekada da hijedu u mjeseci i učit Kur'an. Tako da onaj ko zaključava jednom se zapita kako će račun polagati stvrtiti Subhan što svi klanjaju prvi vratima. A tako je prijatno klanjati ljetno dobo posebno. A ćemo mi klanjati tri zora nastupiti sada pa onda sunne. Prvi vratima? Sunne klanjaš, tri nastupi zora. Učiš Koran, ideš u džemat. Da, to je da ideš u džemat da oživiš. Jer oni su tako da smo mi bili tamo prije zore, otkud oni nosi ključe od džamija. I oni uče ezan, a mi zašto mi to ne radimo? Otkud mi ne učimo ezan i mi uzmemo ključ. Zbog naše slabosti prema Allahu su nam. Odabrani mjeseci u njima učimo mi ezan, a ne novota. Ali imamo mnoštvo još onih koji su zbog našeg nehata. I ne jednom ističem, to ću Allah da, to je obaveza istaći uvijek. Znači, bradanje ne idu na sabah mnoge. Ne uči je Kur'an posle sabaha, po sabaha dva, tri. Ne čekaju salatu duha. To nije osobina odabrane skupine. To je osobina gaf, ashabul gafla. Oni koji su u gafletu, čija srca mrtva, koji ne znaju šta je ibadet, koji vole spavati, biti strasti, a ne vole klanjati, oni trebaju da se pitaju svoje vjerovanje. Znači, najutru nema, ljudi spavaju jutrom ovdje. Ja sam sad poslije Kindije, poslije Svatu Bohu, znači uzao lakan odmor. Tako mi je to normalno, da između podne Kindije nemam kontakt s drugim. Treba mi stanka s knjigom, povlačenje u svoj ambijent, od Kindije do noću, da budem svjež. To je od sunneta, ali najutru da vidim ljude da spavaju, bježe iz mesčida, da nikako ne sjede za Kur'anom, da se u mesčidu ožive. I onda im dođem u podne i oni se ponašaju u podne isto ko na jutru.
ko probudili se sa trijezni. Ne daj da se ostaje. Ima, ti smo pitali sve, ali ništa, ne ostaviš. Da ne raspravljaš nikako, njegovo je da zaključa i da uzme kaznu za to, a ti uzmeš nagradu, što te briga što je zaključano.